Dan Republike Srpske bio je i ostao 9. januar, rekao je predsjednik Liste za pravdu i red Nebojša Vukanović u rubrici Bez uvijanja jutarnjeg programa BN televizije. Odluka da se u buduće Dan Republike obilježava 15. februara umjesto 9. januara pokazuje koliko Milorad Dodik sistematski radi na razaranju Republike Srpske, istakao je Vukanović. Podsjetit ću vas da je bio jedan veliki referendum 2016. godine na kome nisam učestvovao, što sam ponosan. Jer sam rekao, to je samo marketing i politički trik Miloradu Dodiku. Nije stalo ni do Dana Republike. Zbog vaših gledalaca treba biti daleko ići u prošlost. Ali da se slušala Milorada Dodika riječ, ne bi bilo Republike Srpske. Jer on bio jedan od četiri poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske prvog saziva ratnog, koji je nastao tako što srpski poslanici i srpskog kluba napustili parlament, skupštinu Bosne i Hercegovine predratnu. On je glasao za plan kontakt grupe po kome ne bi postojala Republika Srpska, već bi postojali neki nepovezani kantoni. Pozivamo građane Republike Srpske. Dobro. Prije svega oni koji su najzaslužniji za stvaranje, koji se spomenuo, dobro, a kojima istinski gledamo da vodim računa, što ću vam govoriti kasnije o sastavu moje liste u Trebinju. Bojice Vojske Republike Srpske, ljudi koji su dali, ugradili dijelove svoje tijela, porodice poginuli, da kažu, čoveče, nije ovo Katar, Bruneji, nisu u neke srednjovjekovne države, nisti car Dušan. Pa da ti se o svemu pitaš i da nikog ništa i ti kažeš bit će iduće godine 15. februar, a za tri godine će biti 6. januar, ja slavim Đurđev dan, pa da skupa slavimo i Đurđev dan i moju slavu i Dan Republike. Vjerujte mi da se to ne bi ništa, u maju, da, ne bi se iznenadilo mi to da takve lude ideje padu na pamet. Taj čovjek se ponaša kao nasilnik, kao uzurpator, gazi sve. Ne smijemo dozvoliti da jedan čovjek, pa taman bio Nikola Tesla, odlučio sudbinama, kao što i on, nikog ne pitajući, otišao u Beograd da bi se sakrio iza Vučića, koji sa tim nema apsolutno nikakve veze. I on kaže, ja moram za strance, simbol Republike Srpske, skinuli smo zastavu, ukinuli smo grb, nema više vojske, razorili smo, dakle, na simboličnom planu, ne samo razgradili smo Republiku Srpsku, ne samo institucionalno. Ajmo ukinuti Dan Republike. I njemu bi najbolje priličio da bude 1. april, jer mu je sva politička april lili njegova politika.